Kada dođu kući načelnika sinagoge, Isus opazi kako ubuci plaču i nariču u sav glas. Uđe i reče im, zašto bučite i plačete? Dijete nije umrlo, već spava. A oni ga ismijavahu. Ali ih on izbaci sve van, uze samo djetetova oca, njegovu majku i svoje pratioce, te uđe tamo gdje bijaše dijete. Uhvati je za ruku te joj reče, talita kum, što znači, djevojčice, ja ti govorim, ustani. Djevojčica odmah ustane i počne okolo hodati. Yeah.